Nova značajna sredstva osigurana su za razvoj svih općina i gradova Tuzlanskog kantona. Kantonalna vlada dala je saglasnost za raspodjelu sredstava za pomoć jedinicama lokalne samouprave kroz program podrške razvoju kantona. Ministarstvo privrede uskoro bi trebalo raspisati javni poziv na osnovu kojeg bi ovaj projekat trebao biti realizovan. Radi se o novih 2 miliona konvertibilnih maraka koji su izdvojeni u budžetu za 2024. godinu i to na način da će se finansirati projekti koji se nalaze u programu javnih investicija Tuzlanskog kantona i koji su publikovani na stranici vlade i Ministarstva privrede Tuzlanskog kantona. Dakle, postavlja se pitanje koji projekti će imati prioritet za realizaciju i koji će u konačnici doprinijeti razvoju kantona. To su projekti koje su jedinice lokalne samouprave kandidovali u program javnih investicija. To može biti izgradnja mostova, može biti izgradnja nekog inkubatora za poslovne subjekte, može biti, ne znam, rekonstrukcija i adaptacija zgrada za javnu upotrebu i tako dalje. Tako znači, to su svi oni projekti koji su kandidovani i koji su otprilike shodno u uslovima, odnosno shodno značaju najznačajniji za tu jedinicu lokalne samouprave. Spram javnog poziva koji će biti objavljen pojedinačno po jednoj jedinici lokalne samouprave, maksimalan iznos koji će biti moguće dodijeliti je 350.000 maraka. Javni poziv bi trebao biti objavljen krajem naredne ili početkom sedmice nakon 18. augusta, kažu iz resornog ministarstva.